šta će sada Galići uraditi ili ste druge strane Lugo? Ajmo Lugane! Ajmo Lugu! Ajmo Lugane! Ajmo Lugu! Ajmo Lugane, mali! Došao je do borbe, rekao sam ja da je Gajić imao tešku borbu nedavno i pobjedio ovdje. Jedno obaveštenje, vi svi znate da ljubitelji ovog sporta, da zakonom o zaštiti dobrobiti životinja, gdje je izglasano na nivou Bosne i Hercegovine, da nijedan bik ne smije ući oštrim rogom od 10 mm. Svaki bik mora imati zdravstveni kartone da je zdravstveno sposoban. Pomolio bi sve vlasnike bikova vodača, evo i organizator mi je rekao, tu su danas i naše kantonalne veterinarske služba, inspektorke, pa donesite sa moje desne strane papire o zdravstvenom stanju vaših bikova vodača. Dužni ste bili, donijeti, obavješteni ste, molim vas u ime organizatora, u ime dalje saradnje sa kantonalnim veterinarskim inspektorima, jer jedan od preduslova za borbu bika vodača je najveći da ima zdravstveni kartone, da je zdravstveno sposoban za današnje sportsko natjecanje. Da vam kažem, samo evo imam primjedbu iz publike da danas besplatno bodu svoje bikove vodače. Ali ja ću vas obavijestiti ovako, pošto ja na nivou srednjovorskog kantona često organizatori se meni obraćaju. Ja sam podnio zahtjev za današnju koridu. Svi su uredno papiri, uplaćeno sve. Plaćeno je kantonu, znači hitna služba, sve kao da je korida prava. Znači prava jeste, druženje jeste, ali ne smije se održati bez odobrenja ministarstva. Daniel je platio, poslao je novac, ja sam predao zahtjev, rješenje, odobrenje, danas ima sve. I policijska služba, i hitna pomoć, i vatrogasna, sve tu, znači... Čak i kada je humanitarna korida, ja sam je nastojao da se to ne plati 365 maraka, odobrenje. Mora se, znači, platiti tako da znate, molim vas, ja sam upućen oko toga dosta, jer predajem ja zahtjeve skoro 90% slučajeva na srednjobosanskom kantonu, pošto sam utravnik i radim, i organizatori me ne zovu, a sam je predaj zahtjev. Tako da je sve danas potrebna dokumentacija, ovo je sve regularno održavanje. Kao korida u 7., 8. ili 6. mjesecu. Bila je humanitarna korida u Lugovima i ja sam nastojao da se to ne plati 365 maraka kantonu, međutim moralo je se platiti i momci su uredno platili za tu humanitarnu koridu kada je bila. Ajmo ovo, borac. Kapi. Čuo. Ovo će ono... Borac. Lažić. Lažić. Taš ne ideš među rogove. Da li Gajši od Borisa Blaževića ili Lugo koalicije se najde ili Medina Bidi? Da ćemo će biti dade svi. Samo nosi, hoće, sam nosite kadrove dole. Ja. Ko je za kapu? Kapa! Boris se je levo Gajši u prvi zvanični nastup. Ko je za kapu? Do sad je imao pobjeda, znam, imam informacije. Neka je sretno i Lugi koalicije se najde, ali Medina Bidi. Ne,
Ovo sunce, hoćemo. Vi koji ste kasnije pristigli pod onim dole crvenom tendom je kuvano vino, ko želi probati kušati. Posljednje borbe ćemo se malo odmoriti, malo se osvježiti, ručati lijepo uz domaću jagnjetinu. Kuvano vino uz muziku. Pa ćemo onda nastaviti sljedeći krug, drugi krug borbi. Ovo je prve godine sudija ureda da vidite. Evo kaže glavni organizator, ići će poslije ove borbe još jedna borba, ona Zekonja Ote Nasića i Galonja Bakira Plasti, što je trebala biti u ovom prvom krugu. Ovo je nerešeno. Ja ne dobro. Šine tamo. Ovo se me imao slida. Moto kota bel zavolovano. Samo mota je. Onda će malo ugrije da bude bolja slika. Ima vas koji pristižete, ja ću reći da je ovo sedma borba, sedmi par, Gajši od Borisa Blaževića, dugo ne znam za porazi Lugo koalicije sa Senajda i Medina Bidi. A poslije će biti i osma borba, Galonja Bakira Plaste i Zekonja Borisa Tanasića. Ništa, ovo je nerešeno. Tople pozdrave imate i od Palalića, njegov žuja kaže za narednu godinu novi travnik, idemo dalje u ovoj godini i ona zanimao poraza, ne zna za poraz lako. Sve pohvale i udruženju Peran Busovača na čelu sa gospodinom Zoranom Tanasićem, čovjek koji samo kaže, ja sam je predaj papire za tu i tu koridu. Udruženje koje sigurno zaslužuje sve pohvale.
ali, Boga mi, i vi učlanite se, platite i članarinu, je li Zoran ima obaveza za udruženje koje na kraju godine treba da to lijepo finansijski bude sve u redu, tako da mnogi organizatori na Srednjobosanskom kantonu, čak i do Vlasinja, preko udruženja Peran Busovača idu u koride Zorana Tanasića. Bez borac. Ide uvod, ali ovo je ne, zovete nešto izgleda, vi će se bilo vani iz njega. Gdje se, gdje se? Adi! Vau, krimo, krimo. Vjerujem da i Blaževići danas je Boris ima podršku, a i koalicija, pa može jedan aplauz za ovu borbu, zaslužava borba sigurno. Jedan aplauz, tako je. Hvala vam une, vlasnika Bikovodača, hvala vam organizatora današnjeg druženja. Polje Busovača, neki se zna, jer ovo ide putem interneta širom svijeta, narodni portal, četiri rudara to prenosi, Hamo je tu, Amel. Još jednome, svim vjernicima katoličke vjere ispovijesti neka je sretan i blagosloven Božiće i narodni u zdravlju i veselju da dočekaju što boljem i većem broju, ako Bog da. A ujedno vam i čestitam i narednu 2024. da zdravlja, sreće i veselja. Neće se oni će gošći, oni će sad ovako reći. Oči dođu. Ovo je danas gošći. Odljeno vrijeme. Slam dvijek. Ovo je danas gošći. Joj, vlađo, opa! Za možda malo aplauza, šta se ovo dešava? Ja se okrenuo nešto, se desi. Sudac, šta kaže sudac, kome nerješeno. Tako je, čestitamo, dobro, mladi.